Moja poruka svim patriotima Republike Bosne i Hercegovine, ma gdje se nalazi, jeste da je naša principijelna borba za multietničku, multireligijsku i multikulturalnu Republiku Bosne i Hercegovine trajan cilj i trajan zadatak i da mi na tom putu nećemo posustati, a pozivamo sve one koji nam mogu pomoći da se Ustav Republike Bosne i Hercegovine, zastava Republike Bosne i Hercegovine i nezavisna Republika Bosne i Hercegovine onako kako su građani izglasali na referendumu u 1. marta 1991. godine, da se vrati taj Ustav i ta zastava, i to je naša trajni zadatak i naša trajna obaveza i poziv svim patriotima da nam se pridruže u toj časnoj plemenitoj borbi za Republiku Bosne i Hercegovine u kojoj će biti ravnopravni Srbi, Bošnjaci, Hrvati i svi ostali, bez obzira na vjersku, ideološku ili nacionalnu pripadnost.